Ove bebe su sada nemirni trogodišnjaci i grad im duguje novac koji je trebalo da dobiju kao novorođenčad. Od sredine 2012. godine nastaje prekid, odnosno zastoj u isplati nadoknade porodiljama i majkama. Za prvorođeno dete novac još čeka 1749 žena. Izmirenje obaveza grada čeka i 76 roditelja blizanaca ili trećeg deteta, kao i 2062 nezaposlene porodilje. Odluke na osnovu kojih je grad trebalo da iskaže brigu o majkama i deci donete su u tri navrata, a isplate su počele da izostaju već nekoliko meseci po donošenju ovih akata. Odluke su gradske vlasti iz decembra 2011. godine, prvobitna odluka o podršci porodicama, vezana je za naknadu koja je bila u iznosu od 20.000 dinara i koja se isplaćivala mesečno. Zatim je bila odluka iz septembra 2013. godine i još jedna odluka iz juna 2014. godine. Sve skupa obaveze grada po ovom osnovu su negde u iznosu od 87 miliona dinara u ovom trenutku, a obaveze koje su bile prilikom preuzimanja novog mandata gradske vlasti su bile u iznosu od 150 miliona dinara. Svaka od majki iz ovih kategorija ima različita rešenja, jer kako su se menjale odluke, tako su i iznosi bili drugačiji. To znači da se nekima duguje 45, a drugima čak do 200.000 dinara. U međuvremenu, mnogobrojni roditelji su na sudu potražili naplatu dugova, pa su iznosi sada udvostručeni. Ukupno dugovanje uvećeno je za dodatnih 55 miliona dinara na osnovu izvršnih sudskih rešenja. Ne može se u ovom trenutku tačno dati presek potpuni, jer mi u ovom trenutku ne znamo kolika su još i potraživanja po osnovu tužbi, ali bi to bila ta okvirna cifra u iznosu negde od 87 miliona dinara. U lokalnoj samoupravi najavljuju da će sva zaostala dugovanja po ovom osnovu biti izmirena. Prema redosledu dugovanja, novac će najpre biti isplaćen roditeljima koji su ovo pravo ostvarili još u aprilu 2013. godine.